Dobro vam večer, ja sam Vesna Damjanić. U Oku ekonomije večeras govorim o tome da li će Srbija da gradi gasovod Srpski tok umjesto Južnog toka ili reč o gasnoj konekciji sa Bugarskom. Ovo pitanje je aktuelno od kada je sama premijerka potvrdila da je izgradnja Srpskog toka u planu i da je to prioritet vlade. Koliko je realna izgradnja gasovoda, da li će on biti deo Turskog toka, odnosno putanja kojom će iz Rusije preko Turske da stiže gaz do Europe, kako na to gleda Brisel, šta bi bila uloga Srbije na toj trasi, neka su od pitanja i dilema koja se postavljaju nakon potvrde premijerke. O njima razgovaram sa mojim gostima. To su urednica Balkan magazina Jelica Putniković. Dobroveče, hvala što ste tu. Vojislav Vuletić, predsjednik Udruženja za gaz. Dobroveče i vama. Dobroveče. I Srećko Đukić, bivši diplomat, ambasador. Dobroveče, hvala što ste došli. Dakle, vrsni stručnjaci u energetici, ali na neke dileme odgovorit će i ministar energetike Aleksandar Antić, sa kojim je razgovarala moja koleginica Ružica Vranjković i to ćemo da vidimo u toku emisije. Dakle, pre svega, gospodine Đukiću, kada ste čuli da bi Srbija mogla da gradi Srpski tok, na što ste pomislili? Pomislio sam na ostvarenje jednog dugog sna o kome sanja Srbija i srpska privreda. To je san koji traje već 30 godina. Srbija je samo jednom malom nitkom vezana za evropske gasovode preko Mađarske. A Srpski tok je jedna neka vrsta zamena za Južni tok u kojoj meri vidjet ćemo, ali u svakom slučaju Srbija ne može da ostvari jedan korak koji je želela preko Južnog toka, pa će morati napraviti nekoliko međukoraka u kojem je Srpski tok, mislim, jedan važan korak i prvi korak. Da, gospođo Putniković, vi se bavite skoro ceo život energetikom i sad dosta puta smo razgovarale i o Južnom toku i o Turskom toku. Evo sad došao je na red Srpski tok. Kako to vama zvuči ova najava? Pa mislim da je gospodin Bajatović pomenuo da će se ta trasa gasovoda zvati kroz Srbiju Srpski tok, ali zapravo je reč o tome da i Srbija i Bugarska pa i Turska sada zajedno sa Rusijom traže modalitet kako da izgrade gasovod kojim će ruski gas preko Balkana stizati i do nas, balkanskih potrošača, ali i do Evrope, jer Mađari su vrlo zainteresovani da se prikopčaju za tu cev i sada mislim da je najmanje bitno da će se zvati ovako ili onako, ali je jako bitno da bude izgrađeno ne samo zbog toga kada prestane tranzit gasa preko Ukrajine, već i zbog prosperiteta srpske privrede, jer mi trošimo sve više gasa, a Mađarska čak i u svom tranzitu od snabdevanja od drugih evropskih zemalja nema baš neke prevelike kapacitete. Srbija je povećala za skoro trećinu potrošnju gasa, znači nama treba obezbeđenje sutra većih količina gasa ako hoćemo da se razvijemo. Gospodine Vuletiću, to bi bio dakle gasovod koji bi povezivao Srbiju sa Bugarskom. E sad, da to ne bude kao što smo nekad gradili, još uvek, ja mislim da postoji ta deonica autoputa, da smo u sred autoputa izgradili jednu deonicu, a praktično jedan i drugi krak završavaju u njivama. Kako vi vidite perspektivu ovog Srpskog toka? Pazite, ovaj projekat nije projekat od juče ili prekjuče. Već 20 godina je Srbijagas napravio projekat povezivanja srpskog gasovoda sa bugarskim gasovodom. Iz kog razloga? Pošto se snabdevamo sa severa, potrošnja je bila sve veća i veća. Potrošači na jugu Srbije u Nišu, sada je već u Vranju i u Leskovcu, nemaju u zimskom periodu dovoljan pritisak gasa da bi mogli da ga koriste. Zbog toga snabdevanje iz nekog drugog pravca bi sigurno pouzdanost i sigurnost snabdevanja celokupnog gasovodnog sistema Srbije povećala. To bi bio Niš, Dimitrovgrad, Sofija. Tako je. Dosta je otvorenih pitanja. Nastavit ćemo da govorimo o njima. Sada da pogledamo intervju koji je sa ministrom Antićem uradila moja koleginica Ružica Vranjković. Dobar dan. Evo, čuli smo, umjesto Južnog biće Srpski tok. Šta je zapravo Srpski tok i šta će ga činiti? Pa pre svega ja moram da istaknem da ovih dana u domaćoj javnosti, pre svega u medijima, je došlo do jedne male konfuzije vezano za dva projekta. Znači, jedan projekat je naša interkonekcija sa Bugarskom i to je projekat o kome govorimo već duži niz godina i koji se razvija. A drugi projekat je projekat unapređenja, odnosno povećanja gasno-transportnog sistema Republike Srbije. To povećanje gasno-transportnog sistema Srbije su neki onako poprilično slobodno nazvali Srpski tok. To je više, da kažem, popularan naziv, ali de facto to predstavlja mogućnost povećanja našeg gasno-transportnog sistema na više pravaca, pre svega mogućnost povećanog
transporta gasa iz pravca Bugarske prema kroz Srbiju, prema Mađarskoj, prema Austriji, odnosno centralnoevropskim gasnim skladištima. Da li će se za ovu dalju gasifikaciju zemlje iskoristiti trasa koja je bila u projektu Južnog toka? Da li taj projekat može da se na neki način traži neka paralela između njega i Južnog toka? Uslovno govoreći da, taj projekat, ukoliko se bude razvijao, a mi se nadamo da će Srbija imati takvu priliku da postane tranzitna zemlja gasa, bi se realizovao otprilike na nekoj sličnoj ruti, ali sa manjim kapacitetima. Ti kapaciteti bi bili negde reda veličine 10 do 12 milijardi metara kubnih godišnje. Neki mediji navode da je priča o Srpskom toku deo predizborne kampanje. Ima li osnova za to? Pa, apsolutno ne. Svi koji pažljivo prate dešavanje u našem energetskom sektoru, pogotovo u gasnoj sferi, će se setiti da smo još letos tokom posete predsjednika Gazproma, gospodina Millera, i njegovog sastanka sa predsjednikom Republike Aleksandrom Vučićem, on i ja potpisali tu mapu puta po kojoj se analiziraju i razvijaju mogućnosti upravo toga o čemu govorim, povećanja gasno-transportnog sistema Republike Srbije. Znači, reč je o nečemu o čemu se govori još od leta 2017. godine, o čemu se ozbiljno razgovara na nivou svih tih država, čak je reč o nekim projektima koji su kao takvi definisani od strane Bugarske i Mađarske kao zemalja članice Europske unije i kao takvi, ponavljam, navedeni u nekim njihovim prioritetima i poznati i Evropske komisije. Prioritet za našu zemlju je projekat gasnog povezivanja sa Bugarskom. Dokle se stiglo sa projektom gasovoda Niš-Sofija? Mi u 2018. godini ćemo završiti kompletnu projektnu dokumentaciju. Kao što znate, za taj projekat smo obezbedili i grant od strane Europske unije u iznosu 49,6 miliona evra i očekujem da ćemo u 2019. godini imati početak izgradnje tog gasovoda. Ali ponavljam i molim samo da to još jedan put ponovim. Znači, interkonekcija Bugarska-Srbija je jedan projekt. Povećanje gasno-transportnog sistema na pravcu Bugarska, Srbija, Mađarska je drugi projekat i ta dva projekta ne treba mešati. S obzirom da već od iduće godine Gazprom može obustaviti isporuke gasa preko Ukrajine, a to je i Srbiji i svim zemljama regiona jedini pravac snabdevanja, u tom slučaju na koje izvore i dotoke gasa Srbija može da računa? Upravo iz tog razloga se i razmatra o ovom novom gasno-transportnom pravcu, znači Turska, Bugarska, Srbija, Mađarska. To je nešto zbog čega se užurbano radi na planiranju tog novog transportnog pravca i povećanju naših transportnih mogućnosti sa jedne strane. To je ono što ljudi kolokvijalno zovu potencijalni srpski tok. A sa druge strane, naravno, postoje mogućnosti i postoje opcije da Srbija, da Gazprom isporuči Srbiji gas i preko drugih pravaca iz centralne Evrope, i zbog toga je važno ono pitanje koje smo mi rešili prilikom posete Moskvi i sastanka koje je predsjednik Vučić imao s predsjednikom Putinom i sastanka koje smo mi imali, da kažem, na marginama toga i ugovora koji su potpisani. Mi smo u novom ugovoru sa Gazpromom kao novu tačku isporuke upisali tačku na srpsko-mađarskoj granici. Tako da to Gazpromu otvara mogućnost da ne samo preko Ukrajine, nego i preko centralno-evropskih gasnih konekcija i skladišta obezbedi snabdevanje gasom za potrebe Srbije. Hvala vam na razgovoru za RTS. Evo, čuli smo neke od odgovora. Je li vama sad jasnije, dakle, šta bi to bio srpski tok? Samo taj pravac Niš-Dimitrovgrad-Sofija ili nastavak turskog toka koji bi povezivao Bugarsku, Srbiju, Mađarsku? To je jedan vrlo ambiciozan projekat.
Ja sam tako i pretpostavljao, jer konekcija je nešto što povezuje dva sistema već postojeća. A ovo što, o čemu je govorio ministar, to je izgradnje jednog potpuno novog sistema, to nije proširenje. Jednostavno, cevi se ne mogu proširiti, može se malo povećati pritisak pa propuštati više gasa, ali za neke veće količine moraju se postavljati potpuno nove cevi. To je vrlo ambiciozan projekat i on je apsolutno nemoguće da bude završen do 2019. godine. Čak mislim da je takav projekat nemoguće početi ni realizovati do 2019. godine. A ta godina je važna zbog čega? Jer turski tok bi tada trebalo. Ta važna godina je zbog toga zato što se turski tok završava 20. decembra 2019. A u isto vreme prestaje gas da se isporučuje Evropi i Balkanu iz Rusije preko Ukrajine. Znači, zatvara se gasovod Orenburg, tamo ova ukrajinska granica, i zatvara se transbalkanski gasovod koji ide preko Ukrajine, Rumunije, Moldove i Bugarske. Da, dosta komplikovano ovo zvuči. Ne znam nikoliko je gledao, ima jasno da... Reč je od dve gasne priče. Jedna gasna priča je, ja sam počela da pratim energetiku, gospodin Vuletić bio u Energogasu i objašnjavao mi je kako će se graditi gasna konekcija sa Bugarskom, famozni Niš-Dimitrovgrad. Znači, to je već 30 godina priča o tome. Verovatno je počela i ranije. I to je ovo što je ministar rekao, da smo konačno i mi kao i Bugari da ćemo dobiti pomoć od Evropske unije tih 48 da koliko je miliona evra, i to je dobro, zašto bismo mi sami finansirali, ali je tu problem što sa druge strane tog gasovoda u Bugarskoj nema gasne veze prema Grčkoj ili bilo gde. To je ta njiva, to je ta njiva što ste pomenuli. Inače ću pomenuti, Bugari uvek malo kaskaju, nismo ni mi baš najbrži u svemu, ali na primer ja sam skoro u inostranoj štampi našla vest da su Bugari raspisali konkurs za tender za kupovinu cevi za konekciju sa Grčkom. Znači, oni još nisu ni ušli u tu fazu, a taj gasovod između Grčke i Bugarske je davno, davno najavljivan, mislim da ima jedno 4-5 godina, kako samo što nije počelo da se gradi. Što se tiče ove druge priče, to su jednostavno i Bugarska i Srbija sa Rusijom potpisale priču o tim gasno-transportnim sistemima. Mislim da je to ta formulacija tako sročena, zapravo ne da se vlasi ne dosete, sigurno je Briselu jasno da se radi o tome da Gazprom planira da nađe način kako će svoj gas preko Turskog toka, preko Balkana da transportuje u Mađarsku, dalje do Austrije, do gasnog skladišta u Baumgartenu, ali jednostavno ne priča se o jednom gasovodu koji će ići od Turske preko Bugarske, Srbije do Mađarske. Nego da je to sistem. Eto, to je neki sistem. A šta je tu najveći problem? To je ono što ste vi malo pre pitali. Najveći problem je kako će Bugarska i Srbija obezbediti finansiranje, jer u suštini je to bolna tačka bila i nekada za Južni tok. I ja se nadam da se sada u sva ova pregovaranja koje je ministar najavio pregovara i o tome kako će se isfinansirati. Da, ali ovde je odluka, ako će taj turski tok da se nastavi, odluka je i na Briselu, jer tako do sada je Južni tok je propao zato što Brisel nije dozvolio da postoji. Ja mislim da se Brisel uopšte ne sekira da li će se ljudi u Bugarskoj ponovo smrzavati kao zime 2009. kada su umirali. A šta ako ne dobiju, ako se obustavi isporuka iz Ukrajine iduće godine? Tehnološki, tehnički postoje mogućnosti, pošto je Gazprom od te poslednje zime kada su Ukrajinci krali ruski gaz, pa je bilo zapravo prekinut tranzit gasa ka evropskim potrošačima preko Ukrajine. Rusi su posle toga jednostavno zakupili kapacitete u evropskim gasnim skladištima i Gazprom sada može iz tih gasnih skladišta da transportuje prema određenim potrošačima. Oni sa nama imaju ugovor da moraju da nam isporučuju određene količine gasa. Jesmo mi onda u tom slučaju mirni ako iduće godine se prekine ta trasa iz Ukrajine? Apsolutno nismo mirni. Jer toliko je potrošača koji u stvari zavise od tog ruskog gasa, a nemoguće da je tolike zalihe postoje u tim, kako ste rekli već, gasnim skladištima. Gasnim skladištima je kapacitet oko 15 milijardi. To je jedan mali procenat potrošnje gasa koji se u Evropi desi. Evropa godišnje troši oko 550 milijardi kubnih metara gasa. Onda možda mislite ovih 15 u kvoznim skladištima šta znače. Znače svakako preko zime u nekom trenutku, ali da se snabdeva permanentno neka regija ili neka država ili nekoliko država, to nije moguće. Dakle, šta nam onda preostaje? Nama preostaje se molimo Bogu i ništa više. Opet. Pa nema druge. Pazite, gasa nema. Evropa treba da shvati. Ali ne možemo da se molimo Bogu. Mora da ima neka strategija. Da pređemo na ugalj. Da pređemo na drvo. Na to smo već prešli. Nema druge.
ako nema gasa, nećemo moći ni da ga koristimo. A nema ga zbog toga što Bugarska je upropastila južni tok. Upropastila ga, jednostavno nije dozvolila da preko njene teritorije ide gasovod južni tok. A jel misli da su oni to svojevoljno ili pod uticajem Brisela? Ne, Amerika ih je zamolila da to uradi, onda su oni to uradili. I sada cela priča da Bugari nešto hoće neki turski tok da naprave, samo priče, ništa više. Oni ako hoće da se povežu, hoće da se povežu sa Grčkom, ali vezano za terminal za tečni prirodni gas u Aleksandropolisu. A ne da se vezuju za turski tok. Zašto? Zato što Evropska unija ima takozvani treći energetski paket, a i mi smo ga stavili u naš zakon o energetici, znači? Koji kaže da vlasnik gasa ne može da bude i vlasnik gasovoda. Dakle, Gazprom ne može da ima i gas i ne može da ima i gasovod. I zato je Gazprom rekao, radimo turski tok, dolazimo do granice sa Evropskom unijom, izvolite, ima, a vi gradite gasovode kako hoćete. I kako hoće, jer mi praktično zavisimo od Bugarske, da li će oni da sagrade gasovod koji će povezati, odnosno nastaviti taj turski tok ka Evropskoj uniji? Ne, zavisimo od Bugarske. Ja mislim da je tu moj kolega dobro to rekao, to zavisimo od Evropske unije i Amerike. Amerika je rekla negativan stav dobro, produženja turskog toka i to nije sporno. Ali nemamo još stava Brisela. Ja mislim da Brisel tako što odugovlači oko tog stava, ja gajim još neki optimizam da on neće reći ne turskom toku, jer jednostavno cela ova politika koju vodi Brisel o priključivanju Zapadnog Balkana Evropskoj uniji, mislim da bi bila apsolutno protivna tome ako bi rekao ne proširenju turskog toka na jugoistočnu Evropu. To se upravo na neki način ide u korist i izjave, odnosno u korist teze koju je rekla premijerka da je to deo berlinskog procesa. Znamo da je berlinski proces nešto što bi trebalo da približi Zapadni Balkan Evropskoj uniji, odnosno i infrastrukturno, ali i kroz gasovode. Da li je to sad u stvari, mislim, naravno da jeste politika, a da li će na neki način da se ubrza, da ne propadne kao u slučaju južnog toka? Pa znate šta, tu ne može da mnogo da se ubrza. Mislim, to je jednostavno gasovod, izgradnja gasovoda ima svoju tehnologiju. Prvo treba to sve isprojektovati. Ali evo sad smo čuli, izvinjam se, na ovom primjeru Niš, Dimitrovgrad, Sofija, postoji projekti već evo 30 godina, a ministar je rekao iduće godine ćemo, ne, ova godina je projektna dokumentacija, će biti gotova, iduće će biti početak gradnje. Pa oni tu nešto preprojektuju, ali taj zaista u tom gasovodu Niš, Dimitrovgrad, Sofija sam imao prilike da nekoliko puta, čak 90. godina učestvujem u pregovorima oko izgradnje te konekcije. Ali da se vratimo mi na ovo. Znači, izgradnja gasovoda, turskog toka, preko Bugarske, Srbije. Znači, tu je potrebna prvo pozitivna politička ocena Brisela. Ja pretpostavljam da će ona biti, imajući u vidu celokupnu politiku Evropske unije koja ona sprovodi posljednjih godina i šta ona govori od Berlinskog procesa pa do ovog najnovijeg... Verujete radi Zapadnog Balkana ili radi njih samih da bi se osigurali još jedan način kako da dođe do... Zapadni Balkan pravi Evropi jako velike probleme. Jako velike probleme Zapadni Balkan pravi Evropi. Evropa jednostavno, mislim da sad konačno shvata da ona mora integrizati Zapadni Balkan. I mislim da je to na tom talasu. To je jedna stvar, politička. Druga stvar jeste... I energetska, da se obezbedi. Energetska, da se obezbede projekat, da se obezbede pare. Ko će dati pare? Bugarska nema pare. Mi nemamo pare. Znači, moraju se negde na drugoj strani tražiti. Države naše opet nemaju pare. Evropska unija tu može nešto da participira, banke mogu nešto da participiraju, ali koncepcija izgradnje evropskih opšte gasovoda jeste komercijalna. Znači, tu bi trebalo neke firme da se jave, komercijalne, gasne firme koje su zainteresovane za izgradnju toga gasovoda. A to je jedan veliki, veliki vremenski proces. To ne može da se završi za 2 godine, kao što ministar misli, i isto tako ne može da se gradi taj gasovod po trasi po kojoj ministar priča da ide uz Dunav. To je jednostavno, Bugarska je bila protiv te trase, mi smo bili protiv te trase, mi smo tražili da ide na Niš i Sofija isto to tražila, ali su Rusi insistirali i oni su tražili ekonomski maksimum, odnosno ekonomski optimum izgradnje tog gasovoda i gasovod otišao pored Dunava. Sigurno da to Bugarska sad neće dozvoliti da taj gasovod ide pored Dunava, već po centralnoj Bugarskoj. Ako govorimo o
srpskom toku. Evo, vi ste, Jelice, danas objavili informaciju cevovod kojim će ruski gas iz druge cevi turskog toka ići do evropskih potrošača. Kroz Srbiju će se graditi, će graditi gas trans, kako se do juče zvao South Stream, odnosno Južni tok. Znači, Južni tok menja ime u gas trans. Pa, evo, to je u APR-u je registrovano. Znači, zapravo sam prepisala podatke iz APR-a kako će se zvati ta nova firma. Očigledno, pošto se ova stara zvala Južni tok, kojeg više nema. Tog više nema, a sama činjenica da se firma preregistrovala ukazuje na to da se zaista radi. Jer i oni će biti glavni izvođači onda. Oni bi trebali da budu glavni izvođači za gradnju tog gasnog sistema koji će u Srbiji služiti za tranzit ruskog gasa koji će stizati preko Bugarske. Ja moram da priznam da sam ja u više navrata čula ponovo priče, naravno to su nezvanične priče jer zvanično ne žele da pričaju ni sa srpske strane, a ni sa ruske pogotovo. O tome jednostavno ja mislim da se dosta toga šta se pregovara, šta se radi zapravo krije na neki način, jednostavno dok nešto ne bude izvesno, i verujem da takođe verujem da se čeka mig Brisela da oni neće to da sprečavaju, a i Rusi sami neće se pojaviti kao, neće Gazprom biti taj ko gradi ni gasovod kao što je gradio Južni tok, ni preko Srbije i Bugarske. Što se same trase tiče, kažem, ja sam zaista čula da će ona ići tom nekom zamišljenom trasom Južnog toka, jer je tu već nešto urađeno, nešto isprojektovano. Naravno, nikad ništa nije sigurno. Ekonomski interesi su oni koji će prevladati, ali ono što mislim da je zaista sigurno, to je da mi ne možemo da se oslonimo na to da ćemo dobijati preko Bugarske gas, čak i ako ova konekcija Niš-Dimitrovgrad bude završena, jer jednostavno Bugarska nema nekog drugog gasa. I da li će taj ruski gas iz Turskog toka stići 2019. ili 2020. sad je na tome da stigne što pre. Mislim da je jako bitno ono što treba da se kaže, da se najavljuje ubrzanje počinjanja s radovima. Jednostavno da se donese konačna odluka da se proširi skladište gasa u Banatskom Dvoru, jer ako je sada tamo 450 miliona kubnih metara gasa, ako to može da se poveća na 700-750, možda i više, to je onda nama jedna veća sigurnost za te neke kritične godine. To je deo rešenja. Da li je ovde problem više u novcu, kao što je gospođa Putiković rekla da sad treba obezbediti finansiranje gasovoda, ili je ipak reč o politici, odnosno uticajima, da li će Brisel, Amerika na neki način dozvoliti Rusiji da na taj način dođe do centralne Evrope sa svojim gasom? Ako mene pitate, ja mislim da su tu vrlo jasni stavovi i Rusije i Amerike. Rusija bi to htela da gradi i da se uključuju u to, i oni su to rekli. Ali ako uspe da postignu dogovor sa Evropskom unijom, za sada čak nema ni kontakata na tu temu. Znate, a to su poslovi koji zahtevaju i kontakte i razgovore, dogovore i tako dalje. A vredni su milijarde dolara. Naravno, milijarde su u pitanju. Evropska unija ne pokazuje neku preteranu želju. Ono što ohrabruje i što može da bude jedan impuls da to sve ubrza, jeste angažovanje Srbije i Bugarske. Ako tu bude saglasnosti uz Grčku i ostale zemlje u tom regionu, pa da one složno razgovaraju sa Briselom, da Brisel tu da zeleno svetlo i politički, i ekonomski, i finansijski, tako dalje, onda mislim da može da se krene u taj projekat. Objektivno, taj projekat prevazilazi mogućnosti pojedinačno i Bugarske i Srbije. I one to ne mogu same da nose. Tu mora neko da se uključi ko je jak, finansijski, politički, ekonomski. Da, koliki je u stvari manevarski prostor Srbije? Šta mi možemo sad da radimo? Mi ne možemo ništa da uradimo. Ta priča da ćemo mi sa Bugarima nešto kao da budemo neki faktor, da se Evropska unija po tome odluči, mislim da je mnogo, ne naivno, nego da jednostavno nismo mi neki faktor koji bi mogao Evropsku uniju da natera. Evropsku uniju može da natera samo jedan trenutak nemaštine gasa. To je jedini način. Kada bude Evropska unija došla u situaciju da vidi da nema gasa, ne samo za ove zemlje jugoistočne Evrope, nego i centralne Evrope, onda bi nešto moglo da uradi. Ja moram da kažem jednu stvar koja je istinita. U ovom trenutku i u sledećih 8 do 10 godina, osim ruskog gasa u Evropi, ne može ni jedan gas da bude na neki način konkurentan. Postojale su neke ideje da se iz Katara, Saudijske Arabije, takozvani arapski gasovod preko Sirije i Turske, dovedu do Evrope.
nemoguće zbog rata u Siriji. Postoje gasovod takozvani islamski Iran-Irak-Sirija da zaobiđu Tursku i da preko Sredozemnog mora dođu do Evrope. 2011. godine potpisan je ugovor za taj takozvani islamski gasovod. Te godine, posle mesec dana, je u Siriji... Ali ako je to argument, dakle, za 10 godina nema drugog gasa sem ruskog gasa u Evropi, da li je to argument i za Brisel onda da... Pa, treba da jeste, jer ja ću podsjetiti da je Mađarska i kada je propao Južni tok, bila jedan od inicijatora, setimo se, Rusija je tad počela da se dogovara sa Turskom za gradnju Turskog toka, mnogo veće kapaciteta od 63 milijarde kubnih metara gasa godišnje i tada nisu ni Bugarska ni Srbija imale jednostavno argumente neke. Prva se javila Mađarska koja je zaista ugrožena, iako je ona mnogo bliže, na primjer, Severnom toku odakle također stiže ruski gas, ali oni su insistirali da se pravi neki gasovod preko Balkana. Austrija je također vrlo zainteresovana. Da bi obezbedila alternativni izvor. I alternativni, i oni također razmišljaju o tome da će trošiti sve više gasa, a podsjetit ću da smo nedavno imali havariju u Baumgartenu kada je i deo Italije, Austrije i neki drugi potrošači u Evropi zbog onemogućenosti da odatle se snabdevaju. Ali oni svi troše više gasa nego Srbija. Pa jeste, ali ovaj gasovod preko Balkana neće se ni graditi zbog Bugarske i zbog Srbije. Gradit će se upravo zbog tih evropskih zemalja. Da bude tranzitni pravac ka centralnoj Evropi. I to je ono bitno. I tako i mogu da se nađu financijeri. Da li će to biti neke banke, neke finansijske institucije, da li neke kompanije koje će napraviti dogovore sa srpskim ili bugarskim firmama koje će biti nosioci posla. Ali ja verujem, ako gas je jednostavno biznis gde vi kupite gas, naplatite tranzit i imate povraćaj onoga što ste uložili, mislim, mnogo sigurnije nego u neke druge investicije. A sad? Ja sam ipak uveren da Srbija, Bugarska i Mađarska i te zemlje iz susedstva mogu da utiču na Brisel. Za razliku gospodina Vuletića. Da, za razliku gospodina Vuletića. Zašto? Zato što jednostavno Evropa neće ostati bez gasa. Evropa ima Severni tok 1 i Severni tok 2 koji će isto biti završen do 2019. Znači, centralna Evropa nikad neće ostati bez gasa. I apsolutno sam saglasan sa gospodinom Vuletićem da Evropa nema alternativu ruskom gasu u dogledno vreme. Dogledno vreme to može biti 10, pa možda i više godina. Ali zašto bi poslušali Srbiju, Bugarsku, Ugarsku? Pa zato što ne može valjda nas vratiti da se gremo na ugalj i drva. Već sad gremo na ugalj i drva. I da se molimo Bogu. I da se molimo Bogu. Pa mislim, to je zaista nemoguće. To je prosto, Evropa bi onda rekla, pa koga ona prima u Evropsku uniju. Prosto je, gas je postao uslov privrednog razvoja, gas je postao uslov društvenog standarda. Da, investitori drugačije gledaju na zemlje koje imaju razvijenu gasnu mrežu. Investitor kad dolazi, vi mu kažete imam struju, a imaš li gas? Nemam gas, pa onda ne mogu da radim, neću da radim, neću podižem fabriku. Prema tome, mislim da može, da se nekako, ja sam optimista u tom pogledu, ne preterani, ajde da kažem realista, da se mogu to složiti kockice, da se izvrši pritisak na Evropsku uniju, da tu Evropska unija ovoga puta ne može reći... A da li je pritisak, uslovno rečeno, upravo to što se gradi sada interkonekcija sa Bugarskom, odnosno ta gasna konekcija? Da li je to pritisak? Znači da pokažemo na terenu, mi radimo. Ne to, već činjenica da će 20. decembra iduće godine gas doći do granice Evropske unije, do evropskog dela Turske. Znači doći do Bugarske granice na, ne znam, 50 ili ne znam koliko kilometara. Znači gas je tu, sad treba od toga dalje gas vući preko Bugarske, Srbije, za ostale zemlje, pa i za Evropu, i prvenstveno za nas, da imamo i mi alternativu. Jer to se uklapa u onu proklamovanu politiku Evropske unije i bezbednosti u energetici i u gasu posebno, da imamo diverzifikovane izvore snabdevanja i diverzifikovane maršrute dostavke gasa. Da ne ostanemo bez gasa. Da. I da imamo mogućnost da budemo bar tranzitna zemlja. Znate šta može da pomogne Evropi? Pre mesec dana Hrvatska je odustala od svog terminala na Krku za prijem američkog tečnog prirodnog gasa. Time su pokazali da tu američku prevaru o tečnom prirodnom gasu jednostavno neće da prihvati i neće to da gradi. E kada bi druge zemlje Evropske unije tako isto stavile svoje interese iznad, bilo bi dobro i nama. Hvala vam. Hvala najviše što ste govorili za oko. Poštovani gledalci, naravno vama hvala što ste bili sa nama. Ostanite i dalje uz vaše RTS. Ja vam želim prijatno večer u ime ekipe Oka.